U subotu u 20:30 simboličnim isključivanjem svetla na jedan sat u sve 24 vremenske zone biće obeležen još jedan sat za našu planetu. Ovo je najveća globalna volonterska akcija koja se u Srbiji sprovodi po osmi put, a organizuje je Svetski fond za prirodu. Sad za našu planetu je jedna od najvećih globalnih akcija čiji je cilj da skrene pažnju koliko svaki pojedinac i svaka organizacija, institucija, svaka fabrika, svaka korporacija ima uticaja na prirodu, na životnu sredinu i naravno na usku temu klimatskih promjena koja dotiče sve sektore našeg života. Učestvovanjem u ovoj akciji svako od nas može da se uključi da doprinese smanjenju uticaja klimatskih promjena, a činjenica je da se svake godine sve više ljudi priključuje akciji Sad za našu planetu. Ove godine će učestvovati čak 178 zemalja i preko 7000 gradova u svetu. Još uvek mogu ljudi da se prijave, otvorena je još uvek prijava, tako da bukvalno do sutra, do uveče primamo prijave i naravno voljeli bismo da ove brojke do sutra budu veće, a evo trenutno stanje je da se prijavilo 85 gradova i opština, nešto više od 160 škola, 90 udruženja građana koja će na svom lokalu da organizuju događaje, oko 50 kompanija i imamo i 3 zaštićena područja. U Beogradu, na primer, po prvi put nešto novo što ćemo ove godine imati je 3D projekcija na zid Skupštine grada, takođe gospel hor. Po prvi put ćemo gospel hor imati kao propratni muzički ansambl na događaju i kreativni zid na koji će posetioci moći da ostave poruke na koji način oni mogu da se uključe u smanjenje uticaja klimatskih promjena, šta to oni rade ili možda šta očekuju od drugih i da urade po tom pitanju. Akciju su ove godine podržali Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine, Pokrajinski sekretarijat za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine, Gradske uprave grada Beograda i Novog Sada, kao i brojne organizacije i kompanije. Centralne manifestacije će biti organizovane u Beogradu ispred Skupštine grada, u Novom Sadu na Trgu Slobode i u Nišu u amfiteatru na Keju.